Šta je pravedna tranzicija? Pravedna tranzicija je proces koji treba da doprinese transformaciji lokalnih ekonomija koje zavise od sektora uglja u održive ekonomije zasnovane na privrednim aktivnostima koje će obezbijediti nova radna mjesta. Pravedna tranzicija znači inkluzivnost, zaštitu i stvaranje kvalitetnih radnih mjesta, ulaganje u vještine i infrastrukturu, održivi ekonomski rast i razvoj, čistu i zdravu životnu sredinu. Sprovođenje pravedne tranzicije kroz ekonomsku diversifikaciju neophodno je za lokalni razvoj Pljevalja, ali se odražava i važno je za nacionalnu, ekonomsku, socijalnu i demografsku politiku.